Otkako je na Saboru u Beogradu javnosti objelodanjena deklaracija po kojoj 9. januar više nije dan Republike, u Srpskoj je izazvala more reakcija određenog broja građana i opozicije koji u ovom činu vlasti vide lijepo upakovan napad na jedan od preostalih simbola Srpske. Međutim, čelnici vladajuće stranke poručuju da je odluka o danu državnosti 15. februara samo uvođenje još jednog praznika koji za ovih 30 godina Republika nije slavila. 9. januar definisan je Zakonom o praznicima kao Dan Republike i to se deklaracijom ne može mijenjati, istakao je predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. On dodaje da određeni broj ljudi koji rade po diktatu ambasade u Sarajevu spinuju kako bi razvalili deklaraciju. To je cilj i opozicije, smatra predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. U deklaraciji jasno stoji da se pored 15. septembra, dana zastave jedinstva, obilježava i slavi u Srbiji dan državnosti Srbije, 15. februar, i dan, u Republici Srpskoj dan državnosti Republike Srpske, a da će se nastaviti da se obilježava dan nastanka Republike Srpske kako je to predviđeno zakonom. Znači, mi u zakonu nemamo dan državnosti, nego imamo dan Republike Srpske i taj dan niko nije ukinuo. Sličnog stava je i predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić, koji ističe da je 9. januar zaštićen kao referendumsko rješenje. Niko, ni Aleksandar Vučić, ni Milorad Dodik, niko nije predlagao i tražio da nađemo zamjenu za 9. januar. Donošenje praznika državnosti opšteg karaktera koji svi Srbi na planeti slave nije ugrožavao 9. januar i tumačenja su zaista bila pogrešna. Ako me lično pitate, znači 9. januar ne može da ukine ni Narodna skupština ni Vlada Republike Srpske, zato što je 9. januar donesen na referendumu. I samo se može na referendumu ukinuti, a ja ne vjerujem da ima iko živ da bi stavio na referendumsko pitanje da se ukine 9. januar. Ali predsjednik Srpske demokratske stranke Milan Miličević ističe da će nestati Republike Srpske ako iščeznu obilježja pod kojima je stvarana, te da će SDS kao državotvorna stranka, ako bude potrebno, još jednom stati na branik otadžbine. Ne damo grb Nemanjića, našu zastavu, ne damo vam Srpsku demokratsku stranku i 9. januar, ne damo vam Republiku Srpsku. Podsjećamo, deklaracija sa Svesrpskog sabora, koja sadrži 49 članova kao i sporni 29. trebala bi se naći pred poslanicima Narodne skupštine Srpske početkom jula. Ako vladajući ne promijene odluku do glasanja, opozicione stranke poduzeće naredne korake, ali za sada nisu izašli sa konkretnim najavama.